Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Tragično. Dvogodišnja djevojčica Danka Ilić ubijena. Ubice radnici komunalnog preduzeća Bor, koji su službenim vozilom udarili djevojčicu, a tijelo bacili na deponiju. Premijer Mađarske Viktor Orban dolazi u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. Međunarodna nogometna scena. Odigrane utakmice kupa Njemačke, Italije i Francuske. U Turskoj Fenerbahče ubjedljivo pobjedio. Edin Džeko ponovo briljirao. Dvogodišnja djevojčica Danka Ilić je ubijena. Potvrdio je ovo srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Podsjećamo, Danka je nestala prošle sedmice utorak u Banjskom polju kod Bora. Iz MUP-a Srbije obavještavaju da su uhapšeni S.J. i D.D. obojice iz Bora, koji su u potpunosti priznali izvršenje zločina, a u toku je pretraga terena u potrazi za tijelom. Mediji prenose da su uhapšeni radnici javnog komunalnog preduzeća Vodovod Bor. S.J. je osumnjičen da je službenim vozilom Fiat Panda u ulici Radomira Putnika udario pješaka dvogodišnju Danku i usmrtio je. Zajedno sa kolegom D.D. tijelo djevojčice ubacio u gepek vozila, nakon čega su se odvezli do dvije deponije na Starobanjskom putu kod Bora, gdje su tijelo navodno izbacili sa desne strane puta. Imamo loše vesti za ovo dete, našu malu Danku iz Bora. Policija je uhapsila dva lica koja su, ako ja ovo dobro razumijem, izvršila ubistvo. S kakvim mi monstrom imamo posla. Sad vode do mjesta gdje su bacili telo deteta. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka ponovo je formiralo predmet u vezi sa svim tvrdnjama i radnjama koje su objavljene u dokumentarnom filmu Gdje je Sara? Borbu roditelja koji godinama bezuspješno traže grob svog djeteta, posljednjih godinu dana pratila ekipa Centra za istraživačko novinarstvo. Kamere su pratile Aleksandrinu i Miloševu borbu sa preprekama sistema. Pričom ogoljen sistem, ali i prodrman. Hoće li dovesti do Sare? Ekshumacija na Banjalučkom gradskom groblju i obdukcija pokazale su da na ugrobnim mjestima nisu posmrtni ostaci kćerke Aleksandre Blagojević i Miloša Kuprešanina, za koju im je rečeno da je umrla nakon rođenja u septembru 2018. godine, nema ni posmrtnih ostataka još jedne bebe koja je navodno umrla u avgustu 2018. Potresnu priču o sudbini Aleksandre i Miloša, koji 6 godina tragaju za odgovorima na pitanje gdje je njihova kćerka Sara, objavio je u dokumentarnom filmu Centar za istraživačko novinarstvo BiH. Aleksandra i Miloš su prije 3 godine u razgovoru za portal Gerila Info tvrdili da nikada nisu vidjeli kćerku niti njeno tijelo, kao i da nisu obaviješteni o sahrani. 6 godina su pokušavali da izvrše ekshumaciju. Druga ekshumacija mi je sa jedne strane bila olakšavajuća okolnost, jer sam u tom trenutku pomisla, znači, dijete nije umrlo, nije sahranjeno, živa je negdje. Mislim, kao što bi svaki normalan, razuman čovjek u tom trenutku tako nešto i pomislio. Ali sa druge strane, iskreno, ja sam vrlo, vrlo svjesna toga da je sad u pitanju jedna velika komplikacija i da mi tek sad imamo jako puno posla oko svega toga. Mi ne znamo da li je sad i dalje ona živa ili je zaista umrla, ali ako je umrla, gdje je tijelo? Šta se mora uraditi sa tijelom djeteta? Mojeg, Natašinog, nebitno, znači, žena prolazi istu agoniju ponovo, jer je ona bila ubijeđena da je njeno dijete umrlo i da je tu priča završena. Tužilaštvo koje je nakon informacija iz filma ponovo formiralo predmet je inače u oktobru 2021. godine donijelo naredbu o nesprovođenju istrage u istom predmetu. Povodom informacija objavljenih dana 1.4.2024. godine u dokumentarnom filmu Gdje je Sara na portalu Centra za istraživačko novinarstvo, ovo tužilaštvo je formiralo predmet po službenoj dužnosti u vezi sa radnjama obavljenim nakon smrti novorođenčeta Aleksandre Blagojević i Miloša Kuprešanina i novorođenčeta Nataše Stijak, radi provjere iznesenih navoda, prikupljanja svih potrebnih informacija i obavještenja i utvrđivanja svih okolnosti. Nakon filma i činjenice da u grobnim mjestima nisu posmrtni ostaci djece za koju se tvrdi da su preminula, oglasio se Univerzitetski klinički centar Republike Srpske, navode da oni nisu nadležni za sahrane, ukope i ekshumacije.
Što se tiče nadležnosti UKC-a Republike Srpske u ovom slučaju, možemo reći da su ispoštovani svi medicinski protokoli u liječenju trudnice i novorođenčeta i zakonska regulativa na osnovu koje je urađena obdukcija, za što postoji medicinska dokumentacija koja je na raspolaganju nadležnim institucijama. Također u našoj arhivi je potvrda o preuzimanju pokojnika od strane gradskog groblja Banja Luka. Ja ne upirem ni u koga prstom. Znači, ne postoji doktor, direktor, babica, čistačica, niko zaposlen na UKC u kojoj ja upirim prstom. I neću upirati prstom. Ja tužim UKC kao klinički centar, znači kao instituciju koja svoj posao ne radi kako treba. Da li se moj stav njima dopadao ili ne dopadao, to je njihov problem. Oni su izazvali problem. Ja kao majka tog djeta nisam dobila nikakve odgovore. Znači, od početka do kraja ja nisam dobila nikakve odgovore. Potezali su se određeni momenti papirologije i svega ostalog nakon 2, 3, 4 godine čak. Ja to ne treba da proživljam 2, 3, 4 godine da ja tebe vučem za rukav i molim za neki papir koji mi je zaista prijeko neophodan. Ključno pitanje je i dalje nakon ekshumacije gdje je Sara, Aleksandrina i Miloševa kćerka, da li je živa ili ne, i ako nije, gdje je sahranjena, roditelji i dalje očekuju odgovore od institucija. Viktor Orban, mađarski premijer, stiže u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. Prva adresa Sarajevo, susret sa Borjanom Krišto, predsjedavajućom vijećem ministara BiH, a zatim i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Iz Sarajeva Orban će u Banja Luku, gdje će u večernjim satima sastati se sa Miloradom Dodikom, predsjednikom RS-a, koji je ranije najavio da će Orbanu ovom prilikom uručiti i odlikovanje dodijeljeno povodom 9. januara, neustavnog dana Republike Srpske. Uručenje odlikovanja planirano je za sutra. U toku je sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Razmatrat će brojne informacije, odluke i izvještaje. U fokusu je oblast migracija, strategija upravljanja granicom, te prijedlog odluke o osnivanju Državne komisije za granicu. A Vijeće ministara bi se trebalo izjasniti i o izmjeni odluke o uspostavljanju komisije za saradnju sa NATO savezom. Inače, ovo je prva sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, a nakon što se državna koalicija suočila sa novom političkom krizom i ultimatumima Milorada Dodika, nakon odluke visokog predstavnika o nametanju integriteta izbornog zakona. Ženska rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u Cazinu večeras igra prvu od dvije preostale utakmice u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će krajem godine biti održano u Austriji, Švicarskoj i Mađarskoj. Naše djevojke sastaju se sa Rumunijom u 20 sati, dok će kvalifikacije završiti u nedjelju, 7. aprila, utakmicom u Zagrebu protiv Hrvatske. U dosadašnja 4 susreta izabranica Adnana Bašića doživjela su sva 4 poraza, te će preostala 2 susreta iskoristiti za sticanje neophodnog iskustva da bi mladi i neiskusni tim u idućim kvalifikacijama pokušao ostvariti bolji rezultat. Ono što mi treba, to je da pokažemo ove dvije utakmice da li smo išta napredovali, da li smo se išta uigrali. Sam ćemo, vidjet ćete i sami i svi koji budu gledali utakmicu da u reprezentaciji ima veliki broj izmjena, ima tu novih djevojaka, a svakako da imaju i moju podršku i mislim da su zaslužne, zasluženo dobile poziv da igraju za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. I za kraj dnevnika informacije o vremenu. Danas je na sjeveru i sjeveroistoku Bosne pretežno oblačno vrijeme, a u ostatku zemlje sunčano. Najniža temperatura je izmjerena na Bjelašnici 0, a najviša u Gradačcu 14. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Dnevna temperatura zraka od 17 do 23 stepena. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Doviđenja.